Nissan je bio među prvim proizvođačima koji su pokrenuli električnu revoluciju, kada je prije 14 godina predstavio svojeg električnog pionira Leafa. A sada je i u Hrvatskoj, u ostalim EU zemljama prodaje se već neko vrijeme, stigla i nova Ariya. Novi električni crossover s kojim Nissan obilježava početak svog novog električnog poglavlja. Ariju smo razvili za kupce koji žele povišeno električno vozilo koje se savršeno uklapa u njihov životni stil, rekao je Leon Dorsers, Nissanov viši predsjednik za marketing i prodaju ove naše regije. Upravo dizajn, vanjski, a još više unutrašnji, ono je što Ariju čini drugačijom od do sada već prilično brojne konkurencije. Dimenzijama, točnije duljinom od 4,5 metra, tipičan je pripadnik srednje klase crossovera, no prostorna unutrašnjost s nekim vrlo zanimljivim rješenjima poput klizne centralne konzole ili prekidačima savršeno uklopljenim u ukrasne umetke od umjetnog drveta, ono je što ju čini drugačijom. Što se pak mehanike, odnosno ponude baterija i motora tiče, u Hrvatskoj Ariya se može dobiti sa pogonom na samo prednje kotače u kombinaciji sa manjom 63 i većom 87 kWh baterijom. Uz manju bateriju ugrađuje se i slabiji motor od 214 konjskih snaga, dok je veća baterija uparena sa snažnijim motorom od 238 konja. Nissanov e-Force pogon na sva četiri kotača uvijek ide u kombinaciji sa većom baterijom i dva elektromotora sa ukupno 301 konjskom snagom.